Dobar dan, poštovani gledaoci. Propao je i četvrti pokušaj povećanja akciza na naftu, naftne derivate i lož ulje u Bosni i Hercegovini za 15 feninga. Komisija za financije i budžet predstavničkog doma dala je negativno mišljenje o setu zakona. Protiv prijedloga Vijeća ministara glasali su zastupnici koji su i ranije izražavali negodovanje. Salko Sokolović, Nenad Lalić, Damir Bećirović, Jasmin Emrić i Aleksandra Pandurević. Glas za povećanje akciza dali su Predrag Kožul iz HDZ-a, Amir Fazlić iz SDA, Mirsad Isaković iz SBB-a i Dušanka Majkić iz SNSD-a. Tako će se na sjednici zastupničkog doma, zakazanoj za srijedu, parlamentarci izjasniti samo o negativnom mišljenju komisije, ali ne i o setu zakona. Bosna i Hercegovina može bez svačega, dokazala je to, da može bez svega. Ja bih rekao šta nosi riziko ove odluke. To je prije svega, znači, nema efektivnosti ovih kredita, nema aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom i što se mene osobno tiče, ja mislim da je to šteta. Apsolutno stojim na stanovištu da je Vijeće ministara jako puno moralo uraditi na ovom polju. Mislim da su propusti upravo napravljeni od Vijeća ministara. Mnogo obećavamo, malo toga izvršavamo i to je i danas konstatovano da ova zemlja nije u stanju da bude kredibilan partner bilo kome. Ja mislim, ukoliko se ovo vrati, ukoliko budemo imali drugi put negativno mišljenje u komisiji, da je ovo razlog za ostavku Denisa Zvizića i Vijeća ministara. Hrvatski narodni sabor očekuje da Ustavni sud Bosne i Hercegovine odbaci apelaciju Bošnjaka na prijedlog hrvatskih stranaka okupljenih oko HNS-a za izmjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Kažu da je njihov prijedlog pravedan. Predsjednik glavnog vijeća HNS-a Božo Ljubić ponovio je da bez izmjena izbornog zakona neće biti ni izbora. Ustavni sud Bosne i Hercegovine morao bi odbaciti uloženu apelaciju o zaštiti vitalnog nacionalnog interesa koji je uložio klub Bošnjaka, smatra HNS, i to jako brzo. Tako će se prijedlog koji je tvrdi Božo Ljubić upućen u najboljoj namjeri vratiti u parlamentarnu proceduru. Ono što ja očekujem da će, dakle, Ustavni sud zapravo odbaciti tu apelaciju i da ćemo krenuti dalje u proceduru. Cilj, dakle, tih smjernica je zapravo da pomognemo članovima Hrvatskog narodnog sabora da u argumentiranoj raspravi u ovom čitavom procesu uvjere, dakle, i domaću, a i međunarodnu javnost da zapravo ove promjene izbornog zakona su nužne, da Bosna i Hercegovina ostvari nužnu stabilnost političku, a ja ću reći, bez izmjena izbornog zakona, ne samo da izbori u Bosni i Hercegovini neće biti legitimni, pa ni mogući. Prijedlog HNS-a je dobar i pravedan, istakao je Ljubić. Oni koji tvrde da kod izbora članova predsjedništva BiH svi građani neće biti ravnopravni, nisu u pravu, dodao je. Po ovom prijedlogu našemu, Federacija Bosna i Hercegovina je jedna izborna jedinica. Svaki glas jednako vrijedi. I ono jedino što se traži kroz ove izmjene izbornog zakona je to da se zadovolji, dakle, ona ustavna odrednica da su tri naroda ravnopravni, da se zadovolje one odluke Ustavnog suda i ona odluka iz 98. godine o konstitutivnosti naroda. Podcrtao je da Hrvati treba da imaju mogućnost, kao i ostali narodi, da biraju svog legitimnog predstavnika. To će, tvrdi, uticati i na evropski put Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina neće biti validan kandidat za Evropsku uniju dok se ne naprave nužne institucionalne promjene koje će jamčiti, dakle, legitimno zastupanje građana naroda, decentralizaciju, supsidijarnost, i pozivajući se na rezoluciju 2014. godine, također preporučuje ostvarenje načela federalizma. HNS je odbacio tvrdnje nekih predstavnika iz reda hrvatskog naroda da glasovi svih Hrvata po njihovom prijedlogu nisu jednako vrijedni. Ljubić je pojasnio da je jedini uslov da izabrani član predsjedništva ima većinu u većinskim hrvatskim općinama, koje nisu samo u Hercegovini. Ima ih, kaže, i u drugim kantonima. Aktivnosti Ministarstva odbrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine na putu ka euroatlantskim integracijama Bosne i Hercegovine bile su neke od tema razgovora ministrice odbrane Marine Pendeš i američke ambasadorice u našoj zemlji Maureen Cormack.
Pendeš je izrazila očekivanja da će Sjedinjene Američke Države podržati što skorije aktiviranje MAP-a, jer je ministarstvo učinilo značajne napore na ispunjavanju talinskog uslova. Razgovaralo se i o procesu rješavanja viškova naoružanja, učešću pripadnika oružanih snaga u operacijama podrške miru, planu implementacije pregleda odbrane. Ambasadorica je iskazala opredjeljenost i snažnu podršku američke vlade, nastavku reformi te podršku Bosne i Hercegovini za pristupanje euroatlantskim integracijama. Klub poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Bosne i Hercegovine ponovo je podnio inicijativu za smjenu Šefika Džaferovića sa pozicije predsjedavajućeg. Naš stav je da Džaferović zbog teškog bremena ratne prošlosti kojeg nosi i optužbi koje se dovode u vezu sa njegovim imenom ne može obavljati funkciju predsjedavajućeg predstavničkog doma, odnosno ne može predstavljati ovaj dom i sve nas zajedno. Stoga pozivamo kolegi da podrži naš prijedlog odluke o njegovom razrješenju, kazao je Košarac. Emmanuel Macron, novi je predsjednik Francuske. U drugom krugu glasanja 2/3 Francuza dalo je podršku osnivaču i lideru nezavisnog pokreta U Marš. Macron je osvojio između 65,5 i 66,1% glasova, dok je Marine Le Pen dobila između 33,9 i 34,5% glasova. Macron je najmlađi predsjednik Francuske nakon Napoleona i ne pripada ni jednoj tradicionalnoj stranci u zemlji. Merci d'être là. Želim da se zahvalim iz dubine srca svima koji su me podržavali i glasali za mene. Svu svoju energiju ću uložiti da se pokažem vrijednim toga. Imali smo problema zadnjih sedmica i svjesni smo ekonomskih teškoća, političkog i moralnog slabljenja. Marine Le Pen je čestitala Macronu i najavila da će osnovati novi patriotski pokret koji će učestvovati na parlamentarnim izborima u junu. Francuzi su odabrali kontinuitet. Ovo je historijska odluka i mi ćemo biti prva linija opozicije novom predsjedniku. Prva runda izbora je pokazala veliku podijeljenost francuskog društva. Macron je bankar po profesiji, bio je Hollandeov savjetnik i ministar ekonomije. Nakon pobjede najavio je promjenu imena stranke. Zvaće se Republika u pokretu. Nova stranica u našoj dugoj istoriji je okrenuta. Branit ću i zaštititi vitalne interese Francuske, Evropu i zajedničku sudbinu svih nas. Borit ću se svim svojim snagama protiv podjela. Služit ću Francuskoj u vaše ime. Volimo Francusku. Njegov pokret zastupa stavove kao što su socijalni liberalizam, proevropski pristup i progresivizam. Osim strastvenog pristupa politici, skrenuo je pažnju na sebe i privatnim životom. Oženjen je svojom bivšom nastavnicom Brigitte Tronje, koja je 24 godine starija od njega. U zodu radosti Francuzima je poručio da ujedinjeni svi u Francuskoj mogu pomjerati svijet. Postigli smo nešto bez presedana i bez premca. Svi su nam govorili da je to nemoguće, ali oni nisu poznavali Francusku. Novi predsjednik bi trebalo zvanično preuzeti dužnost do 14. maja. Guardian piše da su ovi izbori oborili nekoliko rekorda. Broj apstinenata je najveći još od 69. godine i procijenjen je na 25,3% građana. Postoji još jedan problem. Čak 43% Francuza koji su glasali za Macrona... Vive la République! Vive la France! U stvari su glasali protiv Marine Le Pen. Macron prima čestitke iz gotovo cijelog svijeta. Europa, Sjedinjene Države, Rusija, Kina i Japan, svi se raduju saradnji sa novim francuskim predsjednikom. Njemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je da milioni Evropljana računaju na uspjeh izabranog predsjednika Emmanuela Macrona. Macron predstavlja nadu miliona Francuza i velikog broja ljudi u Njemačkoj i širom Evrope. On je predvodio hrabru proevropsku kampanju Otvorenje prema svijetu i odlučno podržava socijalnu tržišnu ekonomiju. Pobjedu je pozdravila i britanska premijerka Theresa May, koja je razgovarala s Macronom odmah nakon pobjede. Ponovila je da njena zemlja želi snažno partnerstvo s bezbjednom i naprednom Evropskom unijom kada je napusti. Visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini pozdravila je pobjedu i u Twitter poruci navela da je Francuska riješila investirati u budućnost. Spremni smo da radimo s njim na podsticanju naše unije. Živjela Francuska, živjela Evropa. Macronu su čestitke uputili i vodeći svjetski lideri Donald Trump i Vladimir Putin. Kreml je saopćio da se ruski predsjednik raduje saradnji s novim francuskim predsjednikom. Ruski predsjednik Vladimir Putin je spreman za konstruktivnu saradnju na polju bilateralnih odnosa, regionalnih i globalnih pitanja. To je u skladu sa interesima dva naroda.
Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država čestitao je izbor za predsjednika i naglasio da se raduje radu s njim. Kineski predsjednik Xi Jinping je u čestitci napisao da Kina želi nastaviti da razvija odnose s Francuskom i da tu saradnju podigne na viši nivo. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić čestitao je Macronu pobjedu. Upućujem vam iskrene čestitke i želim vam uspjeh tokom obavljanja funkcije predsjednika Republike Francuske. Pred vama su brojni politički izazovi, ali vjerujem da ćete se uspješno izboriti. Nadam se i nastavku dobre saradnje Bosne i Hercegovine i Francuske, navodi se u čestitki. Pobjeda Emmanuela Macrona dobra je vijest za Francusku, Europu, ali i Balkan, znači i jaču Europsku uniju. No kada je riječ o Bosni i Hercegovini, ništa se suštinski neće promijeniti. O ishodu predsjedničkih izbora u Francuskoj te predstojećim izborima za francuski parlament u junu za TV1 su govorili Slobodan Šoja i Miloš Šolaja. Pobjeda Macrona u Francuskoj bila je poznata već onog trenutka kada je kandidat za predsjednika Francuske, François Fillon, zbog pokrenute afere oko fiktivnog zapošljavanja članova porodice, izgubio utrku. Od dva ponuđena kandidata, Macron je sigurno bolje rješenje, smatra bivši ambasador Bosne i Hercegovine u Francuskoj. Emmanuel Macron je najbolje rješenje za Francusku, za Balkan i za Europsku uniju. Možda nije baš taj poredak najbolji, nije važno, ali on sigurno u ovom trenutku najbolje rješenje i nešto što će donijeti apsolutnu stabilnost i što neće u stvari, što ono što je najvažnije u čitavoj priči, što neće Briselu dati mogućnost da u stvari izgubi neko novo vrijeme zbog jednog iznenađenja koje bi ih zaista jako, jako teško pogodilo. A bili su ovo upravo izbori za i protiv jače Evropske unije. Izborom Macrona zemlja će se nastaviti kretati na putu snažnije Evropske unije, objašnjava direktor Centra za međunarodne odnose u Banjoj Luci. Činjenica je da se većina Francuske okupila oko jednog umjerenijeg kandidata, da ljevica je u nekom trenutku zabilježila jedno opadanje, pa čak i prilično veliki poraz, ali da ideja Evropske unije, koja je jako bitna za stabilnost i bezbjednost uopšte Evrope i njenih perifernih dijelova, ostaje i to je u ovom trenutku, mislim, najvažnija činjenica. U slučaju pobjede Marine Le Pen, konačno bi Balkan postao svjestan da za jugoistočne zemlje još nije aktuelna Evropska unija. Ništa previše se neće promijeniti ni nakon pobjede Macrona. Bosna i Hercegovina je pred vratima Evropske unije i tu će još dugo čekati. Na ovaj način, možda sa Macronom svi mislimo kao eto, tu smo opet negdje na ulasku u Europsku uniju, možda bi za nas čak i najbolje bilo da jednostavno shvatimo da je to jedna ideja koja za 10 godina može da bude nešto sasvim drugo, nešto što Bosni i Hercegovini nije nimalo dobro. 11. i 18. juna su izbori za francuski parlament, kada će se birati novih 577 članova Narodne skupštine ove zemlje. Očekuje se da ovaj put Macron neće biti u prednosti. Moja je procjena da će ta desnica u stvari dobiti možda neku blagu većinu glasova u francuskom parlamentu, koja će primorati Macrona da se malo pozicionira prema desno i da uzme jednog premijera koji će biti iz te takozvane republikanske ili degolističke tradicije. Macron je pobjedom potvrdio i trend koji bi trebao zabrinuti desničarske populiste. I ovaj put populizam gubi, a dobijaju programski orijentirane partije. Delegacija Ujedinjenih Arapskih Emirata boravi u Bosni i Hercegovini radi proširenja poslovne saradnje u mnogim oblastima. Privrednici iz ove zemlje, koja je drugi najznačajniji vanjsko-trgovinski partner Bosne i Hercegovine kada je riječ o zemljama zaliva, žele ulagati u prirodne ljepote naše zemlje. Na današnjem poslovnom forumu najavljen je i skori izvoz hrane iz Bosne i Hercegovine u Emirate. Kada sam došla ovdje, slike koje sam vidjela u Emiratima bile su malo drugačije od onog što smo vidjeli ovdje i vjerujem da će mnoge poslovne žene u Emiratima biti spremne ulagati u ovu zemlju. I također vjerujem da ćemo stvarati dobru saradnju između Emirata i Bosne i Hercegovine. Drago mi je što sam danas ovdje i ovo je moja druga posjeta ovoj lijepoj zemlji. Razgovarat ćemo, znači, o mogućnostima trgovinske razmjene. Nadam se da ćemo sarađivati i u smislu saradnje među trgovinskih delegacija, u smislu saradnje, u zajedničkom učešću na sajmovima, uzajamnim posjetama. Nije samo turizam i oblast turizma moguća suradnja sa, ja ću opet napomenuti, sa golfskim zemljama, posebno sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Imamo prehrambeni sektor, zaista interesantan, i ono što moramo raditi je, ne smijemo biti rezervirani samo za jedno tržište, već moramo širiti, i to je dogovor.
Mehmet Erzić, bivši radnik Tuzlanske tvornice transportnih uređaja, odlučio je spavati pred fabrikom dok ne budu riješeni njegovi zahtjevi, uvezivanje kompletnog radnog staža i isplata 8 zagarantovanih plata. Ispred kapije TTU-a će ostati jer mu je, kako kaže, život ugrožen. Nema nikakva primanja, bolestan je, kivan i ogorčen na sistem i državu. Pošto ja nisam dobro došao ni svojoj kući, kad nemam djeci sada danim, ni ostalima, da u društvu, ne mogu se društvu niski kad sam go, bos, kad nemam ništa, nikakvog primanja, ja sam odlučio da budem ovdje i bit ću ovdje sve. Poslaću pismo OHR-u, poslaću pismo visokom predstavniku da se neko obrati, da vidi kako radnici TTU-a su izvarani, samo lažu, samo se pali. Bivšim radnicima TTU-a još nije uvezan radni staž, iako je dogovoreno da iz stečajne mase novac bude za to uplaćen. Moju firmu ste oteli, niste vi kupili, da ste vi kupili, meni dali moje. Nego ste mi oteli moju fabriku i s njom manipulčite. E nećete ovako, ja ću ostati ovdje dok ne bude moje ovaj zahtjev moji ispunjeni do kraja. Terzić kaže da se u nekoliko navrata obraćao kantonalnoj i federalnoj vladi, ali sluha nije bilo. Pomoć je tražio i od stečajne upravnice. Stečajna mi je rekla da ne ima zabranu od onog suda, to je donio odluku da ne smije se dirati pare, međutim ona dala ko navodno 4,5 miliona da se uplati radni staž, još nema, u pio mio nije uplaćeno još ništa, jer ona bit će to ima u Poreskoj, ja hoću cjelokupan radni staž, a ne parcionalno. Nedavno su bivši radnici ove fabrike pokušali postaviti šatorsko naselje ispred kapije. Policija im to nije dozvolila pa su odustali. Terzić je sada sam odlučio da ostane i bori se za svoja prava. Bivši radnici zeničkog preduzeća 21. decembar ponovo traže svoja prava. Preduzeće je ugašeno u stečaju 2014. a zgrada hotela Rudar vraćena je Elektroprivredi i rudniku Zenica kao vlasniku. Manji dio radnika preuzeo je rudnika, dio je trebao zasnovati radni odnos u novom studentskom centru koji je trebao početi raditi u objektu hotela. Radnicima su ostale neizmirene plate i neuvezan radni staž, a neizvjesno je hoće li uopšte doći do realizacije plana. Dok iz kantona poručuju kako od projekta nisu odustali, ali da novca nema, radnici su sa današnjeg okupljanja za naredni ponedjeljak najavili dolazak pred kantonalnu vladu. Svi radno sposobni muškarci koji su htjeli i mogli da radi u rudniku, prihvaćeni su na rudniku, odnosno koji su bili zdravstveno sposobni. Ja imam informaciju da je to 12 ljudi, da od njih već par je otišlo i u penziju, oni su znači zbrinuti, rade, ovi ostali su ostali u postupku stečaja, odnosno likvidacije i na birovu. Pošto je to samostalni subjekt, privredni subjekt koji praktično mi nemamo nikakvu odgovornost što se njih tiče. Naš zahtjev je trenutno da kanton se izjasni o realizaciji dalje, jer tu je zapilo sve na kantonu, oni moraju dati svjetlo da bi se krenulo u daljnu realizaciju toga. Nema gdje nismo, štrajkovali smo, išli smo i u Sarajevo, međutim od toga nema ništa, niko neće da nam pomogne. Nije zatvorna, ona je sigurno pozitivna, s tim da su sredstva će biti sigurno ograničavajuća i možda status hotela Rudar koji Elektroprivreda treba da vam pojasni. Iz HDZ-a Hrvatske saopšteno je da Zlatko Hasanbegović više nije član ove stranke, budući da se na zagrebačkim lokalnim izborima kandidovao na listi nezavisne kandidatkinje Brune Esih. Ovome je prethodila konferencija za novinare Hasanbegovića, na kojoj je oštro kritikovao predsjednika stranke Andreja Plenkovića. Optužio ga je za hazarderstvo, diletantizam i egoizam. Raskidom koalicije sa Mostom Plenković je ugrozio opstojnost vlade, dobivši stranačka tijela pred gotov čin. HDZ i vlada su postali talac jednog čovjeka, ministra financija Zdravka Marića, koji još nije ni član stranke. Problemi postaju sve veći, a naše bojazni neće nestati ako pred njima zatvoramo oči, kazao je Hasanbegović, navodeći da u HDZ-u vrije ispod površine. Ured javnog tužilaštva u Skoplju podigao optužnice protiv 9 osoba zbog učešća u incidentu u Sobranju 27. aprila. Kako se navodi, za 2 osobe je produžen pritvor, 2 su u kućnom pritvoru, dok je 5 osoba pod posebnim mjerama opreza.
Sjednica kosovske vlade na kojoj je trebao biti utvrđen i skupštini predložen na razmatranje prijedlog zakona o demarkaciji sa Crnom Gorom odgođena je za srijedu. Prethodno su opozicione stranke najavile da će se oštro suprotstaviti vladinoj namjeri da skupštini preda na usvajanje prijedlog zakona, smatrajući ga da će to izazvati pad kosovske vlade i održavanje prijevremenih parlamentarnih izbora. Vođa ISIL-a u Afganistanu, Abdul Hasib, ubijen je u operaciji afganistanskih specijalnih snaga i američke vojske u pokrajini Nangarhar. Vjeruje se da je Hasib organizovao niz napada u Afganistanu, među kojima i na glavnu vojnu bolnicu u Kabulu 8. marta, kada se nekoliko ekstremista prerušilo u ljekare i u kojem je nastradalo više od 100 osoba. Montrealu je proglašeno vanredno stanje zbog poplava uzrokovanih olujnim kišama i topljenjem snijega. Na prostoru provincije Quebec na istoku Kanade poplavljeno je oko 1900 kuća u 126 gradova i mjesta. Oko 1200 vojnika raspoređeno je radi evakuacije stanovništva. Neobičajne obilne kiše izazvale su poplave i u provinciji Ontario. Ruski Gazprom nastavio je gradnju plinovoda Turski tok ispod Crnog mora. Projekat je bio obustavljen zbog tenzija uzrokovanih turskim obaranjem ruskog aviona u novembru 2014. Nakon što su odnosi Turske i Rusije poboljšani, radovi su nastavljeni. Naši turski i evropski kupci do kraja 2019. godine dobit će pouzdanu novu rutu za uvoz ruskog plina, saopšteno iz ruskog giganta. Vremenska prognoza, posljednji sadržaj dnevnika u 17. Hvala na pažnji i doviđenja.